U jednom danu dva zvaničnika zemalja članica Evropske unije poslala su kontradiktorne izjave o članstvu BiH u Uniji uz prisustvo stranaca. Švedski ministar za evropske integracije Jessica Rosvall kaže da je to moguće. Slovenački šef diplomatije Tanja Fajon ne vidi potrebu za međunarodnim prisustvom. Da li postojanje OHR-a i stranih sudija u Ustavnom sudu nespojivo sa evropskim putem, jasna je poruka Milorada Dodika, a da su međunarodne intervencije, pogotovo od neizabranog stranca, nedopustive, Željka Cvijanović dala je do znanja i Jessica Rosvall i Tanji Fajon. Da li Evropska unija nakon početka pristupnih pregovora mijenja politiku prema Bosni i Hercegovini i potpuno zanemaruje svoj stav da međunarodna supervizija nije u skladu sa suverenitetom BiH, a time ni sa članstvom u Evropskoj uniji? Ako je suditi po izjavi švedske ministarke za evropske integracije, protektorat oličen u OHR-u, stranim sudijama, Ustavnom sudu i međunarodnim vojnim trupama nije prepreka za punopravno članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj porodici. Da, naravno. Kada smo dodijelili kandidatski status Bosni i Hercegovini u decembru 2022. i sada kada je Evropsko vijeće odlučilo da se otvore pregovori o članstvu, naravno da time govorimo da vi možete biti članica. Tako da da, moguće. Moguće je dugoročno, neću sada ulaziti u detalje. Nepuna dva časa kasnije sa istog mjesta, odgovarajući na isto pitanje, aktuelna šefica slovenačke diplomatije kaže da OHR neće biti potreban Bosni i Hercegovini kada postane član Evropske unije. Ja iskreno vjerujem da članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji znači istovremeno da nije potrebno posredovanje stranih inostranih organizacija. Ako me pitate OHR tada i ja i ne, ja bih rekla tada kada je Bosna i Hercegovina u Evropskoj uniji, neće biti potrebno. Očekujem da kada bude jednom Bosna i Hercegovina uradila sve potrebne reforme, neće trebati tuđe prisutnosti. Na zbunjujuće izjave o nespojivosti međunarodnog prisustva u BiH i punopravnog članstva u Evropskoj uniji reagovao je predsjednik Republike Srpske. Milorad Dodik kaže da izjava švedske ministarke pokazuje da unutar Evropske unije nastavljaju sa uobičajenim prevarama i da odluka o otvaranju pregovora nema nikakav stvarni značaj jer je politika proširenja odavno propala. Evropski standardi govore jasno, nema međunarodnog intervencionizma, nema natjeranja zemlje koja ide kao evropskom putu na taj put. Ona mora to da donosi sama, bez ikoga sa strane. Do sad ono što znamo i što smo gledali, što smo doživjeli, jeste da je svaka zemlja samo može suverena da uđe u Evropsku uniju, nikako drugačije. U stvari, ne samo da uđe, nego ona mora da suvereno pregovara. Ako nije suverena, onda ne može ni da pregovara. O uzurpatoru, odnosno neizabranom strancu, govorila je i srpski član predsjedništva tokom susreta sa švedskom ministarkom, kao i slovenačkoj ministarki zahvalila se na iskazanoj podršci njihovih zemalja na Evropskom savjetu kada je odlučeno da otpočnu pristupni pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. To je podstrek za nastavak reformskih procesa, ali bez bilo kakvog međunarodnog uplitanja. Na evropskom putu Bosne i Hercegovine nema mjesta intervencijama koje su se dešavale u prošlosti od strane raznih visokih predstavnika, ističući kao posebno nedopustivo bilo kakvo nametanje od strane neizabranog stranca Kristijana Šmita. Nakon što je u našem programu ambasador Johan Sattler kazao da puni suverenitet BiH podrazumijeva prestanak djelovanja OHR-a uopšte stranog faktora, bilo bi nezamislivo za evropsku demokratiju da u članstvo primi protektorat kao što je Bosna i Hercegovina. Bošnjacima je strani faktor garant opstanka Bosne kako je oni vide. Postoje jasno propisani uslovi zatvaranja OHR-a i bit ću presretan kad se OHR zatvori, ali on se može zatvoriti kad se ispune uslovi. Odlazak stranih sudija, komentarisao sam to više puta, najbolje će biti kad mi sami budemo imali eksperte kojih ima puno, ali da bi tamo došli isto tako se jasno zna šta treba da uradimo da bi se garantovala stabilnost. Iz Brisela stiže još jedna kontradiktorna poruka. Savjet Evropske unije produžio okvir za sankcije za Bosnu i Hercegovinu do 2026. koji služi, kako je navedeno, kao restriktivna mjera protiv pojedinaca ili entiteta koji podrivaju suverenitet i ustavni poredak BiH. Nejasno je čemu prijeteći ton kada je samo prije par dana iz sjedišta evropskih institucija stigla ohrabrujuća vijest o otvaranju pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom.